Diplomu Sveti Sava dobilo je stručno veće profesora hemije srednje stručne škole u sastavu Biljana Jocić, Marija Bogić i Ivana Rastić. Tim za podršku deci sa smetnjama u razvoju škole Mladost dobitnik je diplome. Aktiv profesora uže stručnih predmeta Mlekarske škole dr. Overe Pejić. Rad sa učenicima i osvojena mesta na republičkim i evropskim takmičenjima.